Turmija, Josip Katalinski, Štilja. U organizaciji Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina, Hrvatska. Susret vodi Adis Mula Hasanović, njegovi pomoćnici, prvi asistent je Dalibor Drašković, drugi Anto Sučić, četvrti sudija Irfan Peljto, delegat Vitomir Šilić. Poštovani gledaoci, molimo vas da... Program završava se sutra na stadionu Koševo od 17 sati igraju Bosna i Hercegovina, Rusija, ženske ekipe, kvalifikacije za evropski šampionat idućeg ljeta u Španiji. Stadion Koševo sutra od 17 sati. Zadzi!